Danilo, dobro večer. Dobro večer. Ovo je stara, dobra Sokolana. Ovde se rađaju šampioni. Okay. Tu se trenira stalno. Tako, svakim danom. Ovde smo, znači, svi termini su nam u Sokolani. I od sera... Danilo Drašković. Ovo Drašković ima nešto u sportu vuče. Ne znam da li si ti iz tih porodičnih linija ili... Pa nisam vaš upoznao da sam. Da. Ja tebe ne znam, izvini. Pojavio si se i napravio izuzetne rezultate, što je lepo. Sad te dobro znam. Ko si ti? Najprej mi to kaži. Odakle u džudovu, pretpostavljam da vidim tvoju figuru, vidim kako stojiš ovako sportski. Jesi bio u sportu? Jesam, uglavnom od malena. Daj mi tvoju karijeru. Ovako, u Pirotu sam se bavio raznim borilačkim sportovima, od karatea, kickboksa i da kažem, judo mi na kraju prirastao za srce i u judo sam ostao. Tu sam se takmičio za Pirotski judo klub. Ubrzo nakon toga, posle dve godine, sam upisao studiju u Novom Sadu, gde sam završio za profesora fizičkog vaspitanja. Bravo. Master studije sam završio u Nišu. To je nešto ukratko od sebi. Nakon toga, kad sam došao u Pirot, javila se želja u meni da otvorim klub i da prenesem moje znanje na Piroćanci, da prenesem moju ljubav prema džudu deci. Bio nekad neki džuda klub ovde, toga više nema, ili tako? Tako je, nema ga više. Mi smo jedini trenutno klub u Pirotu. Kad si počeo, kad je Ipon rođen, da tako kažem? 2021. godine, negde januara, mi smo zvanično februara primljeni u Judo Savez Srbije i klub na početku prvoj godine je bio negde sa 10-15 članova, učestvovali smo na 10 takmičenja i tu možda nekih 15 medalja, da kažem, to je možda i ona sezona kad je malo bilo i od korone, nemogućnost putovanja i takmičenja. Počeli ste u teško vreme. Tako je, tako. Vidim, dečica, koliko članova imate? Vi imate ove koji ulaze u tajne i ove takmičare? Tako je. Naš klub radi u tri grupe. Prva grupa je judo školica. To su deca uzrasta od 4 do 8 godina. Tu uvodimo decu, učimo im nekim osnovama, prvo padova, neke zanimljive igrice. Kažem, judo je izuzetan sport za decu i razvija sve motoričke vištine. To nije moje samo subjektivno mišljenje. Od strane UNICEF-a proglašen je za najkorisniji sport za decu upravo od tog uzrasta od 4 do 21. Evo, to su ovi malecki. To su ovi malecki. Ćao. Upravo stižu. Ćao, dečice. Na trening. Brojimo negde oko 100 članova, kažemo, 100 i nešto. Ukupno. Imamo ukupno, da, ukupno 56 registrovana takmičara, znači više od polovine dece su izrazili želju da se takmiče, što me jako raduje. Koliko ove male početnike, rekao si da imate tri... Tri grupe, početnici su tu negde deca 25-30 broje, ova srednja grupa na najbrojnija, to su, da kažemo, deca koje su ponikla baš kod nas u klubu, njih imamo oko 50 i ona treća grupa, ja kažem, to su neki kadeti, juniori, čak imamo i neke seniore, njih ima 15 do 20. Još nismo stigli do ove prve. Ova druga grupa, to su, pretpostavljam, mališani, već postoji takmičari koji čekaju polako da uđu na tatami, da izađu. Tako je. Upravo tako, predškolski uzrast i, kažem, počinju sa školicom. Od nas je po pravilu, judo pravilu, deca se takmiče tek posle navršene sedme godine, znači do tad nemaju pravo zbog raznoraznih, kažem, konduzija, borilački ipak sport, a da kažem da kod nas nisu, za razliku od drugih borilačkih sportova, dozvoljeni udarci. E sad dajmo do takmičara zbog kojih možda trebalo, greh na moju dušu što ranije nisam došao, da pratim, mada informišemo naše ljude zahvaljujući našem kolegi Jovičiću. Ajmo sad u ovoj takmičarskoj grupi, pa ćemo polako da stignemo do vice šampiona. U red. Od prva grupa, to su stariji poletarci. Ove godine to su deca uzrasta od 2014. i 2013. godište.
Tu prvi koji se ističe je Luka Golubović. On je u kategoriji do 25 kg zauzeo prvo mesto na rang listi u cijeloj Srbiji. Kažem, uvek se vraća sa takmičenja sa nekom medaljom i to su uvek uglavnom najveće odlike. Po kilaži i uzrastu? U uzrastu on je broj 1 u celoj Srbiji, to je negde preko 30-40 takmičara u toj kategoriji. Svi rezultati se ažuriraju i možete ih uvek pogledati na rudolive.rs. Kažem, jako je uređen naš savez što se toga tiče i nakon takmičenja odmah deca dobijaju bodove, ne samo i takmičari, već i klub. E sad, Mija Nikolić je napravila rezultat za poštovanje. Pre nego da krenemo mi, imate sigurno još neke takmičare koji idu ka vrhu. Tako je, Miloš Panjić u kategoriji do 38 kg, on je u prva tri u Srbiji, takođe tu je Janko Potić koji je danas izbio na drugoj poziciji, njemu je, kažem, sedma uzasna zlatna medalja, već dečko ne zna za porez. Očekujemo da ove godine bude prvi na rang listi, imamo tu Ognjena Veljića, od devojčica u toj uzrasnoj kategoriji Milica Sandić koja je treća isto u Srbiji, Sara Rakić koja je druga na poziciji, kažem, veliki broj takmičara i sad prelazimo na tu grupu mlađih dečaka i devojčica koje su i u Boru bili najbolji i osvojili pehar. Pehar je tu sa nama, da. Sam da pokažem mlađoj grupi. Tu imamo Vuka Tošića koji je isto u kategoriji plus 66 kila, to su deca od 2011. i 2012. godište, zauzeo drugu poziciju. Veliki broj takmičara kad se sve svede, baš sam vodio neku statistiku, preko 10 takmičara koje se nalaze u prva tri na rang listi, što automatski povukao klub i klub se sad nalazi na 30. poziciji od 150 klubova, imajte u vidu da je jedna liga, sa nama radi jedna Zvezda, Partizan, Žandarmerija, Rakovica, jako ozbiljni klubovi koji postoje preko 50 godina sa ozbiljnom tradicijom. E sad, Mija, ajmo o njoj, ona će mi pričati to, ali ajmo o takmičenju. Šta ima ona od rezultata? Od rezultata ove godine učestvovala na 16 takmičenja. Sa 16 takmičenja vratila se sa 15 medalja. Ušla je u ovaj finiš sezone, da kažemo, izuzetno. To su se ređala finala za finalom i videlo se da će da ostvari izuzetan rezultat. Pogotovo kada se uzme obzir da u finale gubila od broja 1, od jedne devojčice iz Zvezde. Spremili smo taktiku i očekivali da ćemo finale upravo da radimo s njom. Očekivali smo nju. Nažalost, kažem, devojčica izgubila u polufinalu od takmičara iz Slavije, iz Novog Sada. I, kažem, možda na našu sreću nismo dovoljno studirali protivnika i nismo napravili dobru taktiku. Spremali smo se skroz za nekog drugog takmičara. Mi je izuzetno jako dobro otvorila meč. Takmičarku iz Slavije naterala na dve kazne i očekivali smo da ubrzo sledi i treće i da će tako diskvalifikacijom da pobedi. Nekako su se pale dole, našle u parteru i devojčica iz Slavije se bolje snašla i zadržala. To je bilo zvanično prvenstvo države? Tako je, zvanično. Kod nas, naš judo savez je podeljen na tri saveza, odnosno na tri regiona, na Vojvodinu, Beograd i centralnu Srbiju. Naš klub i grad pripada Judo savezu centralne Srbije. Svaki savez šalje po pet najbolja takmičara u Beograd i tu minimalan broj takmičara može da bude 15 i varira do 20. Pravo učešće imaju i prošlogodišnji prvaci države kao i evropski i svetski šampion. E sad Mija je ušla kao? Kao treće plasirana. Danas se ažurirala to i sad je drugo plasirana na rang listi. Mija, koliko godina ima? 2011. godište, znači to je dete sad 12 godina napunilo. Ono je koji razred? Šesti razred. Šesti razred. Dobar čurak. Dobro, bit ću spremno, nadam se, da razgovaramo. Ja sam došao ranije i to je prilika da vidimo ovu dečicu.
koje rade. Osim nije, niko nije učestvovao. Osim nije učestvovalo i još šest, tačnije sedam takmičara se plasiralo za ovo prvenstvo. Znači, preprošle... Stekli pravo. Tako je, preprošle nedelje smo učestvovali na kvalifikacijama u Nišu da. Sa 10 takmičara i u njih 10, 7 je ostvarilo pravo nastupa na državnu. Mi smo vodili svu decu, s tim da su se 6 takmičila. Zapažene rezultate ostvarili su Nikola Đurov, koji je bio 7. I Teodora Petrović, koja je bila isto takođe 7. Da. Malo je falilo, kažem, nijanse, možda... kažem, malo sigurnosti veće i iskustva da dođu do nekog... Pred njom je tekst u takmičenju. Tako je, tako.